Uz jačanje zdravstvenog sektora, odnosno posvećenosti borbi protiv COVID-19, podršku privrednim aktivnostima, nova kantonalna vlada na čelu sa premijerom će se zalagati i za druge bitne životne oblasti, kako na kantonalnom, tako i na lokalnom nivou, ističe premijer Tuzlanskog kantona. Naša privreda zavisi od toga šta će se dešavati izvana. Ono što ćemo imati kao glavne ishode, dakle, ono u čemu ćemo mi znati da li uspijevamo, su zaposlenost i likvidnost. To su dva glavna kriterija. E sad, dakle, praćenjem tih kriterija se izlače odgovarajući programi. I tu je jedan čitav set programa, od programa zadržavanja broja zaposlenih. Tu ćemo slijediti praksu koja je već postojala, dakle to su ovi zakoni o subvencioniranju. Zatim se tu zapravo jedan čitav niz projekata, programa, mjera subvencioniranja i poticaja. Od zakona o subvencioniranju, od regresiranja kamata za poljoprivrednu proizvodnju, od poticaja domaće proizvodnje, pa onda domaće poljoprivredne proizvodnje, pa turizma. Dakle, svih onih sektora koji podržavaju razvoj. Najvećim udarom pandemije pogođeno je zdravstvo. Zdravstveni radnici su već iscrpljeni. Novi premijer ima plan kako poboljšati, ali i olakšati ovu situaciju, kako bi bilo bolje i građanima, ali i zdravstvenim radnicima. Zdravstvo je prenapregnuto. Najveći udar trpi UKC. I tu mislimo da radimo nekoliko stvari. Da proširimo kapacitete UKC-a za prijem, za, dakle, prihvat, za liječenja ljudi, ne znam, oboljeli, oni koji se pregledaju i tako dalje. Rasteretit ćemo UKC sa možda dodatnim proširenjem kapaciteta u opštoj bolnici Gračanica. Vidjet ćemo, tamo je moguće da ovaj srednji nivo, ne znam, trijaža, liječenja od COVID-19 riješimo tu, dakle, srednju sliku. Naš pristup jeste zdravstvo za svakog građana Tuzlanskog kantona. Dakle, jako nam je bitno ta briga i taj osjećaj građana da su sigurni, da neko misli na njih. U okviru obrazovanja nova vlada Tuzlanskog kantona na čelu sa premijerom će se zalagati da se poboljša obrazovanje na svim nivoima. Za uvođenje digitalizacije, širenje osnove za naučno-istraživačke radove i za prohodnost mladih profesora, ali i asistenata. Neće biti zaboravljeni ni pripadnici boračke populacije, povratnici, socijalne kategorije čiji nivo prava će barem nastojati održati na postojećem nivou.